Dobrodošli na svečanost povodom završetka usavršavanja polaznika 7. klase visokih studija bezbednosti i odbrane i 61. klase generalštavnog usavršavanja. Predsednik Republike, gospodin Aleksandar Vučić, dodelio je oficirima generalštavnog usavršavanja oficirske sablje. Polaznike 61. klase generalštavnog usavršavanja da prime oficirsku sablju prozvaće pukovnik dr. Milić Milićević, načelnik generalštavnog usavršavanja. Standardne oficirske sablje oficirima generalštavnog usavršavanja uručit će načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković. Čast da prime oficirsku sablju imaju potpukovnik Arsović Saša. Potpukovnik Blagojević Aleksandar. Potpukovnik Radivojević Siniša. Pukovnik Listež Boris. Pukovnik Veljko Dimče. Oficirsku sablju standardnu prima treći u rangu. Potpukovnik Bačević Dejan. Oficirsku sablju posrebrenu prima drugi u rangu. Potpukovnik Glišić Darko. Oficirsku sablju pozlaćenu prima prvi u rangu, potpukovnik Petrović Saša. Čast da prime značku visokih studija bezbednosti i odbrane imaju brigadni general Žarković Duško, komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Vojske Srbije. Brigadni general Todorov Ilija, načelnik uprave za obaveštajno izviđačke poslove generala štab Vojske Srbije. Pukovnik Dragović Goran, komandant žandarmerije Ministarstva unutrašnjih poslova. Gospođa Barošević Biljana, pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Gospodin Kecojević Igor, šef kabineta direktora Bezbednostno-informativne agencije. Gospodin Rundić Petar, šef kabineta ministra pravde. Pukovnik Kresović Siniša, kabinet ministra odbrane.
pukovnik Radojević Slaviša, Vojno-bezbednostna agencija Ministarstva odbrane. Pukovnik Strahinić Saša, Ministarstvo odbrane. Protonamesnik Popović Vaso, Oružane snage Bosne i Hercegovine. Brigadir Kopuz Nedeljko, Oružane snage Bosne i Hercegovine. Brigadir Kretić Marijan, Oružane snage Republike Hrvatske. Potpukovnik Abdelhadi Bumus, Oružane snage Demokratske Narodne Republike Alžir.